Pošto je u nastavku suđenja u slučaju državni udar prikazan sadržaj onoga što se sve nalazilo u telefonima koji su od njega oduzeti nakon hapšenja, optuženi Bratislav Dikić tvrdio je da su mu neke od poruka podmetnute i iskonstruisane, da ih on nije napisao, ali i da su neke koje se odnose na komunikaciju sa svjedokom saradnikom Sašom Sinđelićem izbrisane. Iz onih koje su ipak ostale u telefonu vidi se da su njih dvojica počela da komuniciraju putem Facebooka u januaru 2016. godine. Poruke koje su razmijenili 15. i 16. oktobra 2016. godine odnosile su se na sastanak oko preuzimanja telefona, ali i dogovore oko sastanka sa organizatorima skupa. Ja poruke ne brišem uopšte. To jutro poruka može da bude samo po vremenu, nisam siguran, može da bude kad smo stigli u Crnu Goru, u Greškovcu, kad smo sedi u kafići za hotela Hilton, odnosno tamo u tom delu, gdje sam ja njemu poslao onu fotografiju novina, čini mi se i napisao: druže, evo ja sam tu u kafiću, ajde dođite sa tim ljudima iz organizacije protesta, se vidimo oko protesta. I napisao mu još jednu poruku da mi telefoni nisu nešto u funkciji. Među pregledanim sadržajem vidjeli su se fajlovi i fotografije portala Vijesti sa protesta. Dikić je objasnio da je pretraživao proteste u Podgorici, pa su tako prikazane i mape za koje je Dikić tvrdio da ih prvi put gleda. Podgorica, parlament, to nije moj termin, ako sam i pretraživao možda je Skupština Crne Gore. Prikazane su i fotografije iz Dikićevog mobilnog telefona. Na jednoj se vidi kako grli izborni plakat. Tvrdi da ne zna koji je bio, ali da mu je cilj bio da sliku objavi na Facebooku ako bude održan protest na koji je pozvan. Na svim slikama vidi se dio zgrade vlade i skupštine. Neke slike su, tvrdi, napravljene tokom šetnje i u šali, pa je priliku da se našali iskoristio i glavni specijalni tužilac Milivoje Katnić. Ja ne znam, to je tu negdje uslikano isto u toku šetnje. Ne znam tačno se izjasnimo šta je realno. I ova fotografija uslikana. Tu je blizu Maško Miljano za drugi put. Nemojte da vas zamolim, nemojte. Od optuženog Dikića je nakon hapšenja oduzet i navodno specijalni telefon marke Lenovo, za koji je danas tvrdio da ga uopšte nije koristio i da mu je podmetnut od strane Mirka Velimirovića. Na zahtjev tužilaštva obavljen je uvid samo u dva kontakta koja su u ovom telefonu memorisana, koji su označeni rednim brojevima 6 i 9. Za redni broj 6 korisnik je vezan za internet adresu Juri Nikolajev 1987 ludoagmail.com. Drugi kontakt je imenovan kao 9, znači ime kontakta je 9 sa brojem telefona i za njega je vezana e-mail adresa Aleksandar Dremlin 1989. godine. Suđenju je danas prisustvovao vještak Marko Lakić, koji je na početku pojasnio da je na hard disku prebacio sadržaje iz 25 telefona, dok za 7 nije uspio da ih uradi. Suđenje se nastavlja 23. maja.